Jasmin Odobašić iz Instituta za nestala lica BiH izjavio je da je najveći dio sredstava izdvojenih za proces traženja nestalih utrošen za basnoslovne plate nekim strancima. Prema Odobašićevim riječima, najveći dio tog novca otišao je na plate strancima vrlo sumnjivih namjera, rasipanjem i neracionalnošću, provizijama, putovanjima i podmićivanjem domaćih moćnika. Vlade Švedske i Norveške i Švajcarske uputile su kantonalnom tužilaštvu u Sarajevu krivičnu prijavu protiv direktora Sarajevskog istraživačko-dokumentacionog centra Mirsada Tokače. Tokača se sumnječi za pronevjeru većeg iznosa donatorskih sredstava. Istovremeno, sa iste adrese stigla je i najava o obustavi donacija tom centru. Nalazi o financijskom poslovanju istraživačko-dokumentacionog centra koje je provela revizorska kuća KPMG, te pravne analize koje su radile zemlje donatori rezultirali su krivičnom prijavom protiv Mirsada Tokača i uprave IDC-a. Stvar je ozbiljna, ocjenjuju donatori. Znači, mi smo dali te informacije tužiteljstvu i sada je na njima da u potpunosti istraže taj slučaj. Osim potvrde da su prijavu zaprimili 26. februara u tužilaštvu kantona Sarajevo, ne žele da otkriju više detalja. Predmet je već dodijeljen postupajućem tužiocu koji će nakon uvida u dokumentaciju donijeti odluku o daljem toku postupka. Navode o eventualnoj pronevjeri Tokača odbacuje. Skandalozno je, kaže, što još nije vidio nalaze revizije urađene u oktobru. Rađena je revizija, ja reviziju nisam vidio. Revizija se krije od mene. I sad evo čujem od vas da je to podneseno, tako da ja ću sutra vjerovatno otići do tužilaštva da vidimo čemu se radi. Priznaje Tokača da su u posljednje 3 godine najveći donatori za projekt IDC-a bili upravo vlade Švedske, Norveške i Švajcarske. Donirale su prema našim saznanjima oko 1 milijun evra za različite projekte, a danas su odlučile da okončaju financijsku podršku Tokača i njegovom centru. Hoće li ovo biti primjer financijskih malverzacija BH organizacija i institucija na muci stradalnika proteklog rata, a da se novac zloupotrebljava i onda kada je namijenjen ekshumacijama, identifikacijama, prebrojavanju ubijenih, već odavno upozorava Jasmin Odobašić, autor knjige Sjaj bijeda ekshumacija. Peru se velike kućine novca, jednostavno neki ljudi žele da proces traje što duže. Na potezu je kantonalno tužilaštvo u Sarajevu koje treba da potvrdi ili demantuje sumnje iz krivične prijave. Bivši vlasnik BH banke u Sarajevu Mirsad Delimustafić predao se kantonalnom sudu u Sarajevu nakon čega je prebačen u pritvor Sarajevskog kazneno-popravnog zavoda. Federalna policija raspisala je potjernicu za Delimustafićem koji je nekoliko godina bio u bjekstvu. Protiv njega je podignuto nekoliko optužnica zbog zloupotrebe službenog položaja, a na teret mu se stavlja i višemilijonska pronevjera.